Nemanja Grujičić, Đorđe Trifunović, Nikola Nenadović, Nina Matić, Stefan Jelić i Savo Cvjetić nastavili su tradiciju uspjeha na državnim takmičenjima iz matematike i fizike i na taj način još jednom proslavili Valjevsku gimnaziju na smotrama širom Srbije. Želeo bih da se pre svega zahvalim mom mentoru, profesoru fizike, doktoru Dejanu Đokiću, koji je pokazao veliku istrajnost i posvećenost u radu sa nama, kao i profesionalnost koje nikad ne manjka u radu sa njim. Ovo je veliki uspjeh za mene, pre svega zato što je došao kao rezultat napornog rada, ali i zato što je čitav ciklus takmičenja iz fizike održan u roku od samo mjesec dana. Želeo bih ovom prilikom da pomenem i da sam prema preliminarnim rezultatima međunarodnog takmičenja iz matematike Kenguru bez granica dakle osvojio maksimalan broj poena, samim tim i zlatnu medalju, a očekujem i konačne rezultate u roku od nekih mjesec dana. Govoreći o rezultatima, profesori i direktor izrazili su zadovoljstvo što će Nina Matić predstavljati Srbiju na matematičkoj olimpijadi koja će se održati u Firenci. Zbog ove činjenice, posebno je zadovoljstvo što učenica iz malog grada kakav je Valjevo može da se nadmeće sa vršnjacima iz prestonice i inostranstva. To naglašavam jer nije lako u Srbiji, pored matematičke gimnazije i drugih značajnih centara koji kvalitetno rade na polju stvaranja onih najboljih mladih talenata u oblasti prirodnih i tehničkih nauka, nije lako se izboriti za svoj status. Međutim, rezultati o kojima ste malo pre čuli, a vezani su za učenike koji se takmiče iz fizike i matematike, govore da se u ovoj školi na tom polju radi i da će se i u buduće raditi, da ćemo se truditi da se taj ambijent unapredi. Iako su ponosni na ove rezultate, želja za dodatnim usavršavanjem postoji kod učenika i profesora. U aprilu slede takmičenja učenika osnovnih škola, od onih koji se u Valjevskoj gimnaziji obrazuju kao osnovci, dakle učenika 7. i 8. razreda, također očekujemo značajne rezultate. Taj projekat, da tako kažem, traje već 5 godina i on ne može dati rezultate preko noći, ali u svih tih 5 godina primetno je uočeno da se rezultat poboljšavao i da taj rezultat ima za posljedicu baš postojanje odeljenja obdarenih u matematici od 7. razreda, koji su deo jednog zaokruženog sistema čiji cilj je uspeh onih koji su najtalentovaniji u svojim generacijama. Dosadašnji direktor ove škole, Vojislav Andrić, će zamijeniti profesor matematike Predrag Jevtić, kojem 4-godišnji mandat teče od maja ove godine.